Sad ću reći nešto više o ljudima koji imaju viška kilograma, kao žele početi vježbat, ali uglavnom kažu da im se ne da ići u teretanu jer ne znaju vježbe, ili ih je sram ići na grupne treninge, nemaju vremena, uglavnom imaju izliku. Njihova kretnja maksimalna je od točke A do točke B, točka B je kava, kauč, bez veze. I kako da sad oni počnu vježbat? Za početak moraju se početi kretat. Znači pola sata dnevno da hodaju, to je već velika razlika, podrazumijevam da se sad ne kreću. Da bi to hodnje bilo zabavnije, pa gledajte, skinite si neku audio knjigu o nečemu što vas zanima. Skinite si audio knjigu i vama će tih pola sata proći sam tak. Zato ćete slušati tu knjigu, nećete ni skužiti da hodate i mi za to stvarno dobar odabir. Jer nitko nije preko noći počeo vježbat, nitko nije došao sutra dan i izdržao mjesec dana, nego su odustali nakon dva dana jer su imali upale. Znači vi prvo morate steći naviku kretanja da bi kasnije stekli naviku treninga. Znači ono, polako, korak po korak.